Dobro veče, poštovani gledalci, dobrodošli na gradski stadion u Užicu, gde će biti odigrana utakmica 16. finala Kupa Srbije između domaće Slobode i Čačanskog Borca. Ovo je jedna od četiri odložene utakmice koje nisu odigrane u onom terminu kada je bilo predviđeno za odigravanje Kupa. Zato večeras gledamo derbi, tradicionalni derbi između Užičke Slobode i Čačanskog Borca. Pre nego što vam kažem i sastave timova, da vam saopštim da je odigrana već jedna, dve utakmice su odigrane danas popodne. Partizan je savladao Rtanju Boljevcu rezultatom 3-0, dok je na Novom Beogradu Bežanija poražena od Napretka 0-1. Na gradskom stadionu negde oko par stotina gledalaca, ne mogu tačno da vam kažem koliko, iz prostog razloga što navijači dalje dolaze na stadion, na severnoj tribini polako ali sigurno dolaze i navijači Borca iz Čačka. Dakle, Borac iz Čačka će nastupiti u sastavu Bajić, Obradović, Perišić, Dupovac, Otašević, Čađenović, Zoćević, Jovanović, Filipović, Lima, Kruz Mateus i Filip Knežević. Na klupi su Saša Mišić, Vasilić, Marinković, Krstić, Savić, Bogićević i Sajčić, trener Borca iz Čačka Igor Spasić. Na drugoj strani trener Slobode Goran Đukić opredelio se za ekipu u sastavu Đurić, Krmar, Atanasković, Nikolić, Glišović, Vidić, Svetić, Stojanović, Đorđević, Peličić i Benđamin. Na klupi su Ristanović, Vučković, Stanojević, Janković, Babić, Kolavole i Nešović. Glavni sudija današnje utakmice je internacionalac Nenad Đokić, pomažu mu Nemanja Petrović i Slobodan Pavlović, svi iz Užica. Četvrti sudija je Miloš Vitić. Upravo je počela utakmica, loptu sa centra su prvi pokrenuli igrači u plavo-beloj opremi, a to su i igrači Borca, koji su imali jednu pauzu od desetak dana zbog reprezentativnih obaveza reprezentacije Srbije, koja je, kao što znate, uspela da se direktno plasira u Rusiju na svetsko prvenstvo. Evo Lazara Jovanovića, koji je pokušao da pronađe Filipa Kneževića, povratnika u redove Borca iz Čačka, ali je to bio previsok i prejak centaršut da bi Knežević mogao da dođe do nje i da ju uputi ka golu Đurića. Aut na desnoj strani, lopta prema Đorđeviću, koji pod pritiskom Čađenović je izbacio loptu u aut, tako da će Borac vratiti loptu u igru posle auta. Knežević nije lepo primio tu loptu i sada Sloboda možda može da organizuje neki kontranapad. Ovo je kup utakmica u kojoj teško može da bude favorita. Kup je uvek pokazao da bolja ekipa ili ekipa koja je plasirana bolje, a Borac je superligaš, Sloboda je u prvoj ligi Srbije, ne mora da pobedi. Evo sada greške igrača Borca sa brojem 3, to je bio Čuđenović, Đorđević, loptu na levu stranu prema Benđaminu. Benđamin ispred sebe imao Obradovića, rešava to za trenutak, pokušava da proigra Đorđevića ponovo, ali nije uspeo u tome i sada je loptu u posjedu igrača Borca. Filipović je kod lopte, lopta na desnoj strani prema Jovanoviću. Jovanović još jednom centar šut, ali Glišović dolazi do nje i sada Sloboda polako kombinuje na svojoj polovini. Još jednom greška
odbrambenih igrača Slobode, tako da Borac počinje da gradi još jedan napad. Kao što sam rekao, Borac imao pauzu i Spasić je verovatno probao sve moguće varijante. Borac ne nalazi u sjajnoj poziciji, oni su se nalaze na poslednjem mestu Super lige sa 7 bodova. Tu su odmah iznad njih Javor, Matis, OFK Bačka koja takođe ima 7 bodova, dok je Rad 13 sa 8. Dakle, Borcu će predstojiti veoma žestoka borba za opstanak, ali svaka čast upravi Borca koja ni jednog trenutka ne sumlja u Igora Spasića, jer da podsjetim da Borac do 7. kola nije uzeo ni jedan jedini bod, tek prvi bod su uzeli u 8. kolu protiv Zemuna na svom terenu kada su igrali 0-0. Usledile su posle toga i malo bolje partije, pa je Borac uspeo čak 2 puta da dođe do bodova. A sada napad Slobode koji je završen tako što je odbrana Borca dobro reagovala i izbacila loptu u aut. Sloboda će pokušati iz nekih kontranapada jer klasičnog špica Sloboda nema. To će u ovoj utakmici probati da igra Đorđević, a sa desne i sa leve strane će pokušati da napadnu. Sa leve i sa desne strane će pokušati da napadnu Benjamin i Balša. Pokušao je Knežević da pobegne Glišoviću, odnosno Nikoliću, nije uspeo. On je izbacio loptu out, loptu u igru vraća Knežević, a do nje je došao sada igrač sa brojem 34 Filipović i on je gubi. Dosta rastrzana igra u prvih 4 minuta, još se ispituju snage, još se gleda ko šta može u ovoj utakmici, a kao što sam rekao, Borac posle ove pauze može da kaže da je ova utakmica i generalna proba pred nastavak prvenstva Super lige koja se igra već u subotu. A Sloboda takođe na svom terenu u subotu dočekuje ekipu Novog Pazara. Probaće Đukić verovatno da što više igrača razigra, jer ni Sloboda se ne nalazi u sjajnoj situaciji i ona je, što se prve lige tiče, na 13. mestu. Ima samo 8 bodova, 2 pobede, 2 nerešena rezultata i 4 poraza. Ono što mora da zabrine jeste to da je Sloboda u 8 odigranih utakmica postigla samo 4 gola, a primila ih je 11. Dakle, 7 golova u minusu. Moraće na tome dosta da se radi, moraće dosta svoje linije da uigrava trener Đukić, koji je od pre par kola preuzeo ekipu Slobode od Predraga Ristanovića, koji je posle 4 odigrana kola napustio klupu Slobode i dao to mesto njegovom bivšem saigraču Goranu Đukiću, kojem pomaže Vladan Vićević, takođe bivši igrač Slobode. Sada borba na sredini terena. Peličić je izgubio tu loptu, ali do nje dolazi Đorđević. Lopta do Stojanovića, koji ponovo pokušava da proigra Đorđevića. Nije uspio u tome i još jednom lagan ritam tu na sredini terena. Lopta do Glišovića, koji je vraća do golmana Đurića i sada verovatno sledi duga lopta, ali je Peličić bio u ofsajdu, što je video Nemanja Petrović, jedan od najboljih, ako ne i najbolji pomoćni sudija u Srbiji. Duga lopta prema Mateusu, sve je to lepo pročitao Nikolić i izbacio loptu koja veoma brzo preko Zočevića dolazi do Perišića. Perišić je šalje na desnu stranu. Ponovo lopta ka Mateusu, koji ne uspeva da se zagradi, da je prihvati, jer je na njegovim leđima bio Glišović. Tako da će Sloboda pokušati još jednom da dođe do neke bolje akcije, ali na ovaj način će to mnogo teško biti, jer igrači Borca su dosta dobro postavljeni. Tako da još uvek nema neke konkretnije akcije ni pred jednim, ni pred drugim golom. Bajić, golman koji je u više navrata stajao na golu Borca iz Čačka, i on je došao
u Borac kada je prvenstvo već počelo, već 4 kola su bila odigrana i onda je Bajić potpisao za Borac. U tog trenutka sve utakmice koje su odigrane, Bajić je standardni čuvar mreže čačanskog borca. Lopta na desnu stranu prema Krmaru, ali Knežević je presekao taj pas i dalje Knežević kod lopte, ima slobodnog Zočevića, opredelio se Zudarac Knežević, ali nije uspeo da šutne, nije uspeo da šutne tako da lopta dođe do Đurića, već je izblokiran njegov udarac, a sada će loptu igru vratiti Perišić jer su igrači Slobode izbacili loptu van igre. Gleda Perišić raspored svojih igrača i opredelio se za Mateusa, koji još jednom slabiju u duelu sa Glišovićem. Najgora moguća varijanta da se lopta uputi ka sredini, Zočević. Zočić je pokušao da proigra Lazara Jovanovića, koji je, da kažem i to za one koji ne znaju, igrao za ekipu Slobode. Dakle, ovo je domaći teren za njega i može slobodno reći i kućna atmosfera, jer roditelji Lazara Jovanovića imaju kuću na samom stadionu i verovatno ga sada gledaju sa prozora. Dakle, Lazar Jovanović, bivši igrač Slobode, koji je posle toga nastavio karijeru u Mladosti iz Lučana, nije se nametnuo kod Nenada Milovanovića, pa je otišao u Borac iz Čačka. Da kažem i to da je Lazar Jovanović zabeležio jedan nastup za reprezentaciju Srbije i to u onom revijalnom meču kada je reprezentacija Srbije igrala u Americi protiv SAD-a. Knežević se sada malo zbunio, nije primio tu loptu, ali brzopleta reakcija odbrane Slobode. Brzo su vratili loptu gostima iz Čačka i oni pokušavaju da naprave još jednu akciju. Knežević kod lopti. Dalje Knežević pokušava da proigra Mateusa, nije uspeo. Lopta se ponovo vraća do igrača u plavo-beloj opremi. Tu je bio Zočević, sada je kod nje Čeđenović. I dalje Čeđenović gleda koga da proigra, tu je Lazar Jovanović. Lazar Jovanović loptu na desnu stranu prema Obradoviću. Obradović greši i Đorđević sada ima priliku da krene sam prema golu, ali samo dva igrača, Benjamin i Đorđević, priključuje se tamo i Stojanović i usporen je taj napad. Vratili su se svi igrači Borca i teško će sada biti doći do gola. Lopta se odbija do Benjamina koji ne uspeva da dođe do nje, jer je brže od njega bio Otašević. Dakle, rastrzana igra, 10. minut utakmice, nema apsolutno smišljenih akcija, nema tačnog pasa, da vidimo da li može Borac nešto više iz ovog napada. Očigledno da ne, jer je Lima Cruz Mateus pogrešio u dodavanju, Knežević nije došao do te lopte i da vidimo da li Sloboda može nešto više iz ovog napada. Lopta na desnu stranu prema Krmaru. Krmar pokušava pronaći Đorđevića, uspeo u tome. Đorđević je tu bio sa Perišićem. Perišić je na trenutak izbacio tu loptu. Krmar ubacio loptu. Dobro ubacio Krmar tu loptu u 16-terac. Prilika za udarac. Tu je Perišić, ali se on opredelio. Dodira loptu na levu stranu prema Benjaminu. Benjamin stiže do te lopte. Obradović mu izlazi, ali je Benjamin bolji. Nije bio tu dobar centar šut, Otašević izbacio loptu, ali ponovo do igrača Slobode. Atanasković koji danas igra po levo, odličan udarac i 1-0! 1-0 za Slobodu, 11. minut! Strelac, Balša Peličić, zbunjeni su na trenutak bili igrači Borca, nije ovo ličilo da može doći do neke ozbiljnije šanse, ali odlično se Peličić snašao, lopta mu je došla, nije časio ni trenutka, usledio je odličan, rezantan udarac, Bajić je bio nemoćan. Dakle, Sloboda od 11. minuta, golom Balše Peličića, vodi 1-0. E, sada će biti zanimljivo da vidimo da li Borac ima odgovor na ovo vođstvo Slobode. Do sada nisu pokazali apsolutno ništa, nisu uspeli da stvore ni jednu ozbiljniju akciju, naravno nije tu radila ni Sloboda, ali fudbal je takva igra da u trenutku se sve promeni, a rekao sam da je kup takvo takmičenje, da favorita nema i da iznenađenja mogu da budu uvek moguća. Kao što sam rekao, da vidimo da li Borac ima odgovor na vođstvo Slobode, Zočević, i ovo je prekršaj koji je napravio Cvetić na nekih 35-40 metara udaljenosti od gola Đurića, iskosa sa leve strane, kod lopte je Knežević.
Otašević i Dupovac, kao i Čuđenović, svi idu u 16-terac Slobode. Da vidimo ko će biti bolji u ovoj akciji. Nema ništa od toga. Knežević je veoma loše centrirao. Šta je želeo Mateus, samo on zna. Krenuo je da primi tu loptu ili da proigra nekog. U svakom slučaju ta lopta odlazi u gol out i u igru je vraća golman Slobode Đurić. Duga lopta na protivničku polovinu. Skočio je Đorđević, nije došao do nje. A Filip Jovanović nekako uspeva da tu loptu prebaci na desnu stranu i do nje dolazi sada Lazar Jovanović. I dalje Lazar Jovanović kombinuje sa Obradovićem. Obradović je želeo da proigra Filipovića. Prozreli su sve to dobro igrači Slobode da bi na kraju Atanacković izbacio loptu van igre. Polako li sigurno, dolazi još gledalaca na gradski stadion u Užicu. Tu su i navijači Borca iz Čačka. Sada akcija Borca. Zočević na levoj strani je potpuno sam. Perišić kombinuju tu Zočević i Knežević. Lopta dolazi do Filipovića. Filipović je vraća nazad. I evo sada Kneževića, ali Knežević veoma loše prima loptu. I dalje su igrači Borca u posedu te lopte. Evo ga Jovanović koji pokušava da šutne iz blokiranje. Nikako Slobodan uspeva da dođe do te lopte. Knežević na Knežević i dalje Knežević pokušava Knežević da se oslobodi igrača Slobode. Odlazi po desnoj strani, uputiće centar šut, ali su to još jednom izblokirali domaći igrači, tako da se lopta odbila pravo u ruke golmana Đurića. Biće izuzetno teško igračima Borca da dođu do neke prilike, jer Sloboda je uspela da iz prve ozbiljnije akcije dođe do vođstva i sada će oni mirno trošiti vreme, a Borac će morati da pojuri taj rezultat ukoliko želi da se plasira u dalje takmičenje u kupu. Pošto nema nekih dešavanja na samom terenu, da kažem i to da je u utakmicama koje su odigrane već ranije Javor savladao Sinđelić 2-0 i plasirao se u dalje takmičenje, kao i Budućnost iz Dobanovaca koja je iznenadila Voždovac i izbacila je posle izvođenja 11 teraca u Zubinom Potoku. Polet 1980 je očekivano poražen od Spartaka Ždrepčeve krvi sa rezultatom 8-1. Jagodin izgubila od Čukaričkog 3-0 na svom terenu, dok je Mačva penalima pobedila Bačku 4-2. U Pančevu je Dinamo izgubio od Vojvodine 2-1. Radnički je napravio veliko iznenađenje. Radnički iz Pirota savladao je Novi Pazar, prvoligaša, penalima 6-5. U regularnom toku je bilo 1-1. Dok su možda i Četinci, odnosno ekipa Zlatibora, napravila najveće iznenađenje, izbacivši iz daljeg takmičenja ekipu Radničkog iz Niša. Na Novom Beogradu Mladost Lučani su savladali Radnički 1-0. Zemun je izgubio na svom terenu od Rada posle izvođenja 11 teraca 6-5. Inđija je izbacila Radnik iz Surdulice, takođe posle izvođenja 11 teraca bilo je 5-4. Dok je u Milanovcu Proleter savladao Metalac i tako otišao u dalji takmičenje. Dakle, ova utakmica će doneti još jednu ekipu koja će igrati u osmini finala, a sada beležimo i prvi udarac iz ugla za ekipu Borca iz Čačka. Do lopte ide Knežević koji će izvesti taj udarac iz ugla. Negde oko 50-ak navijača Borca iz Čačka na severnoj tribini bodri svoje igrače. Knežević je uputio loptu u 16-terac, ali su uspeli igrači Slobode za trenutak da otklone opasnost. Kod lopte je Obradović. Obradović pokušava da pronađe Otašević. Otašević lepo vraća grudima prema Perišiću, koji ne zahvata loptu kako je želeo i ona odlazi visoko, visoko preko gola. Dakle, 17. minut u toku, Sloboda golom Peličića u 11. minutu vodi 1-0, tako da je Sloboda, slobodno se može reći, bolje otvorila ovaj meč protiv Borca. Borca
duga lopta Đurića na protivničku polovinu. Tu su bila dva igrača Slobode. Stojanović i Vidić koji su napravili prekršaj nad Zočevićem. I borac iz Čačka još jednom kreće ka protivničkoj polovini. Do nje dolazi Lima Cruz, Mateus, lopta na desnu stranu do Jovanovića. Jovanović u nemanju rešenja vraća loptu nazad, kao što to radi i Obradović, vrativši loptu do svojih štopera. Sada veoma neprecizan pas od Taševića, bivši igrač Metalca iz Gornjeg Milanovca, koji je eto nekih 20 km od svog grada nastupa sada za borac iz Čačka. Duga lopta prema Đorđeviću, koji se lepo zagradio i uspeo je da nekako dođe do te lopte. Nije pronašao na levoj strani Benjamina, a igrači borca još jednom izbacuju loptu van igre. Atanasković, Đorđević, Benjamin, Benjamin i Obradović, ali pomoći sudija Petrović pokazuje da je Benjamin bio u nedozvoljenoj poziciji, tako da lopta pripada igračima u plavo-beloj opremi. Borac je u mnogome promenio ekipu od prošle sezone, čak 13 igrača je otišlo. Doveden je i trener Igor Spasić. Lopta do Mateusa ili Lima Cruza, kako vam se više sviđa. Zočević, Čađenović, Čađenović nazad do Dupovca, Dupovac ponovo do Čađenovića, Zočević, na njega izlazi Cvetić, Otašević, duga lopta, ali nikome, odnosno pravo u noge golmana Đurića. Dosta rasrezana igra čačanske ekipe. Nema pas igre. Tako da nema ni prilika. Čađenović. Otašević, još jednom duga lopta prema Jovanoviću. Jovanović je izuzetno brz, ali bila je to prebrza lopta. Došlo je čak i do sudara između Đurića i Lazara Jovanovića. To je prekršaj nad golmanom, jer naravno svaki kontakt sa golmanom, golman je u prednosti, ali Lazar Jovanović je ostao da leži na travi, jer je verovatno dobio udarac, a sada na travi je ostao i golman Slobode Đurić. Da vidimo da li će Đokić dozvoliti da lekarske ekipe uđu. Ne, i jedan i drugi igrač će morati da ustanu i da nastave igru bez lekarske pomoći. Procena sudije Đokića je da nema potrebe za ulaskom lekarskih ekipa u teren. Kao što sam rekao, šef struke borca iz Čačka, Igor Spasić, inače bivši igrač Partizana, Mačve, kao i više grčkih klubova, a trenerskim poslom je počeo da se bavi od 1996. godine. Do sada je karijeru gradio uglavnom u mlađim selekcijama Partizana. Pomagao je i Đukiću, i Vermezoviću, Rašoviću, Aleksandru Stanojeviću, a od ove sezone je u ekipi borca i potpisao je jednogodišnji ugovor sa čačanskim superligašem. Evo sada Kneževića koji nosi loptu, ali samo 4 igrača naspram 6 igrača Slobode. Lopta na desnu stranu prema Lazaru Jovanoviću, odnosno Filipoviću. Filipović sa Atanaskovićem ne uspeva da se da dođe do centra šuta. Na kraju Mateus je skočio, i dalje dobra prilika, ali sada je Jovanović šutirao levom nogom, nije dobro zahvatio loptu i možemo da kažemo da je ovo bio prvi pokušaj igrača borca, malo ozbiljniji, možda je mogao tu loptu i bolje da zahvati Lazar Jovanović, ali nije to učinio, tako da nije morao da reaguje nijednog trenutka golman Slobode Đurić. Možemo da upišemo u beležnicu 22. minut, udarac Jovanovića. Lopta na desnu stranu prema Lima Cruzu. Lima Cruz opkoljen dvojicom igrača Slobode. Glišović ispred njega, lopta nazad do Jovanovića. Jovanović ponovo pokušava da proigra Lima Cruza, ali nije uspeo. I sada
panično izbacivanje lopte na protivničkoj, na protivničku polovinu. Filipović. Filipović uspe da se oslobodi jednog igrača slobode. Sada Knežević. Knežević, dobar udarac Kneževića u 22. minutu, ali neprecizan. Knežević, igrač koji koristi i levu i desnu nogu, bio je u Partizanu. Izborca je otišao u Partizan, ali nije uspeo da se nametne, pa je morao da potraži sreću u nekim drugim klubovima. Odigrao je jednu utakmicu za Partizan, nije postigao ni jedan gol. Nakon toga je otišao u Radnički Kragujevac, ali da vidimo sada napad borca. Zočević, Zočević. Zočević je želeo da dođe do te lopte, nije uspeo. Ispred njega je bio Krmar, koji mu nije dozvolio čak ni da izbori drugi korner za svoju ekipu. Stao sam kod Filipa Kneževića dok je na zemlji kapitan Slobode, Aleksa Vidić, da završim sa igračkom karijerom Filipa Kneževića, koji je iz Partizana posle samo jedne odigrane utakmice bez postignutog gola otišao u Kragujevački Radnički u sezoni 2013-2014, gde je odigrao 23 utakmice uz 4 postignuta gola. Zatim je nastupao za Vitoriju Gimaraeš B ekipu, odigrao je 18 utakmica, 1 gol i vraća se u borac 2015. sa 20 utakmica i 8 zabeleženih i 8 postignutih golova. Nakon toga je bio i u Čukaričkom, gde se nije dugo zadržao, pa u Vojvodini 15 utakmica bez golova i evo ga ponovo u Čačku da pomogne borcu, da pokuša da izbori opstanak u Superligi. Da kažem i to da je borac prošle godine bio u izuzetno teškoj situaciji, ali su, ali uprava borca uspela da angažuje Milorada Kosanovića, koji je u play-outu uspeo da izbori opstanak sa ekipom borca. Tako da je borac i od ove godine superligaš. Ne gledamo baš kvalitetnu fudbalsku predstavu. I jedna i druga ekipa, kao što sam rekao na samom početku prenosa, nisu baš u sjajnoj poziciji. Sloboda u prvoj ligi Srbije na 13. mestu sa samo 8 osvojenih bodova, dok je borac na poslednjem mestu Superlige sa 7 bodova i bit će izuzetno teško i jednima i drugima da dođu do ostvarenja svojih ciljeva. Lopta je sada kod igrača borca. Zočević je došao nekako do nje, ubacuje se po levoj strani. Igrač sa brojem 15, Perišić, nije došao do nje. Knežević, Mateus, Mateus, pokušava Mateus da šutne. Uradio je to, ali opet nema nikakve opasnosti po gol Đurića, jer izuzetno dobro igrači Slobode blokiraju i pariraju igračima borca iz Čačka i ne dozvoljavaju im ni jednog trenutka da ugroze njihovog golmana. Sad duel između Dupovca i Đorđevića, na kraju lopte do Bajića, a sada do nje dolazi kapitan Slobode Vidić. Vidić je vraćan nazad do svojih štopera. Glišović smireno do Đurića, a Đurić ponovo ispucao loptu. Zbunili su igrači borci iz Čačka, ali je zbunio se sada i Cvetić. Zočević otvara se na desnoj strani. Filipović, koji je došao ponovo do te lopte. Zočević, Knežević, Knežević i dalje Knežević, Filipović. Sami ste videli. Izuzetno loše. Filipović je šutirao, ali to više, to je više ličilo na plasiranu loptu nego na udarac. Sada se dečaci za gola zabavljaju i ne žele da vrate loptu golmanu Đuriću, pa je morao da reaguje glavni sudija večerašnje utakmice, internacionalac Nenad Đokić. Perišić. Ali Perišić je napravio prekršaj nad Perišićem. Sve je to video Nenad Đokić i dosudio slobodan udarac za goste iz Čačka. Dupovac.
gleda Dupovac raspored svojih igrača i najverovatnije će to biti duga lopta prema Mateusu. Ali sami ste videli da od te igre nema ništa. Dupovac je bio bolji u duelu od Đorđevića, uspeo je doći do lopte. Filipović na desnoj strani, prati ga Benjamin i dalje Filipović kod lopte. Jovanović. Čeđenović. Sami na levoj strani, Perišić. Verovatno će ga videti Dupovac, ali ne, on se predeljuje za Čeđenovića. Čeđenović peto vraća do Tašovića. Filipović izgubio loptu, pogled ka sudiji Đokiću, faula nije bilo, a Benjamin uspeva da prevari Čeđenovića, od kog se lopta odbila u aut, pa očekujemo da u igru vrati Atanasković, koji večeras igra do leve aut linije i pokušaće sa Benjaminom da stvara probleme Obradoviću i Filipoviću. Đorđević. Đorđević greši. Zočević. Filip Knežević. Filip Knežević. Izuzetno brz igrač, ali duplirali su ga tu Krmar i strelac jedinog gola u sadašnjem delu utakmice Peličić. Zočević je bio najbrži, došao je do te lopte. Dupovac se vratio do Bajića, a Bajić daleko, daleko do protivničkog šestterca, gde mu malo nije došlo do greške odbrane Slobode. Na kraju su nekako uspeli to da reše. Peličić nije uspeo da izbaci tu loptu dalje od Kneževića. Lopta do Filipovića. Filipović do Jovanovića. Još jednom Filipović. Tu je Zočević. Zočević dolazi do te lopte. Na levoj strani je Perišić. Solidan centar šut i dobar udarac glavom najboljeg strelca, borca iz Čačka, Mateusa, ali neprecizan, tako da u 29. minutu ostaje aktualan rezultat iz 11. minuta, kada je Peličić uspeo da postigne gol i dovede Slobodu do prednosti od 1-0. Kao što sam već rekao, ne baš kvalitetna fudbalska predstava, ali navijači Slobode mogu da budu zadovoljni jer su videli jedan gol, loptu u mreži golmana Bajića. Borac ima inicijativu, ima više loptu u svom posedu, a sada i Spasić širi ruke jer njegovi igrači ne mogu da odigraju tačan pas. Ovde nema prekršaja, pao je Đorđević, bio je jači od njega Dupovac. A sada ponovo na zemlji kapiten Slobode Vidić i Otašević izbacio loptu u aut i vidjet ćemo da li će Vidić moći da nastavi, očigledno da ne, skinuo je kapitensku traku sa ruke i daje sada svojim saigračima da vidimo kome će Stojanović dati traku golmanu Đuriću i evo prve izmene. Vidić izlazi, a u igru ulazi Darko Stanojević, igrač sa brojem 4, 31. minut. Ovo može da bude veoma bolno za ekipu Slobode i za trenera Đukića, jer kao što sam rekao, već u subotu Sloboda na ovom istom terenu dočekuje Novi Pazar i Slobodi je svaki bod veoma bitan i svaki igrač je veoma bitan. Zočević, dobro Zočević upošljava Perišića, Perišić ima priliku za centar šut, dobar centar šut, evo prilike 1-1. 1-1, 31. minut, bila je ovo dobra akcija borca koju je započeo Zočević. Dobro se po levoj strani obacio levi spoljni, Perišić uputio idealan centar šut, niko nije pratio na drugoj strani Lazara Jovanovića, koji ne želi da se raduje, iako je postigao gol. Dakle, u 32. minutu izjednačenje, Sloboda borac 1-1, strelac za ekipu borca Lazar Jovanović.
Samo što je Vidić izašao iz igre, Borac je uspeo da dođe do izjednačenja. Rekao sam već da Borac ima više loptu u svojim nogama, da ima inicijativu, ali nisu uspevali da naprave ni jednu dobru akciju, kao ni Sloboda na drugoj strani, do duše mora se to reći, ali sada ćemo videti kako će se dalje razvijati igra. Čeđenović, verovatno lopta do Zočevića, tako je Zočević, ponovo na levoj strani Perišić, gube igrači Slobode, Peličić, jak for, Čeđenović je sve to lepo pratio i lopta do svojih štopera, lopta dolazi do Dupovca, Dupovac kombinuje tu sa Filipovićem, Filipović vraća do Bajića, a Bajić verovatno do Otaševića. Otašević i dalje kod lopte, gleda raspored svojih igrača, duga lopta prema Kneževiću, ali je Krmar sve to lepo pratio i ponovo došao do lopte. Od ove igre teško da može nešto da bude. Dugim loptama pokušavaju igrači Slobode da pronađu svoje špiceve, ne uspevaju tome. Dosta rastrzana igra i na jednoj i na drugoj strani, a oba gola koja smo videli pali su, pa slobodno se može reći, ni iz čega. Filip Knežević sam protiv svih. I dalje Filip Knežević. Zočević. Zočević ima tu Knežević, Filipovića koji nije to dobro odigrao. Čeđenović. I dalje Čeđenović ima priliku za udarac. Sasvim solidan udarac Čađenovića. Đurić nije hteo ništa da rizikuje. Samo je poturio ruke i izbacio loptu u korner. Biće to drugi udarac iz ugla za ekipu Borca. Na drugoj strani Sloboda nije izvela ni jedan. 34. minut utakmice u toku. Kod lopte Filip Knežević. Udarac iz ugla sa desne strane. Dobar centar šut, Mateus na prvu. Nije došao do lopte, sada Otašević. Evo prilike za... Još jedan za Lazara Jovanovića. Pokušao da šutne iz okreta. Nije dobro zahvatio loptu i nije bilo prevelike opasnosti za golmana Đurića. Sada Đurić ne može da proigra, odnosno da uposli ni jednog svog saigrača. Loše ispucao tu loptu. Obradović je bio bolji od Benjamina i dalje Obradović kod lopte. I na kraju Benjamin napravio prekršaj. Lima Kruz. Dobra lopta Lima Kruza prema Jovanoviću. Jovanović, odlična lopta do Filipovića, ali Filipović nije došao do te lopte jer je ispred njega intervenisao Atanasković i sada Atanasković, oprostite. I sada gledamo treći udarac iz ugla za ekipu Borca. Počinje polako, ali sigurno Borac da steže obruč oko 16. Slobode. Činili su to i tokom ovih 35 minuta. Ali nisu stvarali prilike. I pored toga došli su do izjednačenja. Još jednom Filip Knežević, dobar centar šut. Golman Đurić je pogrešio. Na sreću, to nije bilo kobno po njega i njegovu ekipu. Gubi loptu Stojanović. Perišić, prilika za još jedan centar šut. Ovoga puta veoma loše. Cvetić, nekontrolisano Cvetić izbacuje tu loptu. A nekontrolisano i Lima Kruz glavom, tako da lopta završava u golautu. Utakmice između Slobode i Borca su tradicionalno derbi i teško je reći ko je bolji u međusobnim duelima, ali u posljednje četiri utakmice Sloboda ima bolji skor. Dva puta je Sloboda pobedila Borac, jednom je bilo nerešeno, dok je Borac samo jednom u posljednje četiri susreta savladao ekipu Slobode. Bajić. I dalje Bajić, koji pronalazi Zočevića. Zočević, igrač sredine terena od kojeg uglavnom potiču sve akcije Borca. Sada velika greška Dupovca. Đorđević i Dupovac u duelu. Imamo i posetioca na terenu, da li će izaći ili ne, vidjet ćemo. Nema prekršaja nad Đorđevićem.
Filipović. Dalje Filipović. I Petrović. I Nemanja Petrović pokazuje da je to lopta za domaću ekipu. Krmar prema Đorđeviću, ispred kog interveniše Čađenović. Polako Krmar ide ka svom treneru koji drži tu loptu. Krmar će baciti loptu uz liniju prema Peličiću. Ona ne dolazi do njega, ali dalje ostaje u posjedu domaće ekipe. Glišović. Glišović nazad do Đurića, a onda duga lopta. Na levu stranu, gde je lagano i sigurno prima Perišić. Ova igra sad malo podsjeća na ragbi. Idemo loptu unazad, a sada je Bajić. Šalje prema Filipu Kneževiću. Knežević i dalje Knežević. Ali Knežević se buni, diže ruke, traži faul koji mu ne bi svirao ni Spasić. Ovo je ipak ofsajd pozicija, videlo se to odmah. Ali sudije ne žele da prekidaju igru. Otašević. Dupovac. Kombinacija dva štopera borca. Duga lopta prema Filipoviću koji je bio u ofsajdu. I sve je to dobro video Slobodan Pavlović. I podigao svoju zastavicu. I jedna i druga ekipa igraju na preskok. Nigde nema sredine terena. Za Slobodu je to možda i razumljivo, ali borac bi morao mnogo, mnogo bolje i mnogo, mnogo više. Čađenović. I dalje Čađenović. Neodlučan Čađenović. Kome odigrati loptu? Na kraju Zočević. Perišić se ubacu ovde po levoj strani, tako je pao gol. I evo sada Perišića, lepo ga je Zočević proigrao. Čekao je dugo. Čekao je dugo Perišić. Na kraju izašao mu je blok Nikolić. I ono što je uspeo borac izvući iz ovog napada je samo četvrti korner. Tri su izveli sa desne, a ovaj četvrti će izvesti sa leve strane. Naravno, izvođač ovog udarca iz ugla, ponovo Filip Knežević. 39. minut je počeo, odnosno 40. Knežević, dobar, solidan centar šut. Traže sada 11-terac, igrači borca, nema od toga ništa. Obradović. Đorđević izbacuje tu loptu do Benđamina, a Benđamin, želeći da proigra Stojanovića, vraća loptu igračima borca iz Čačka. Gleda raspored svojih igrača. Bajić, ali će verovatno i on udariti tu loptu daleko na limu. Čak neprecizno Krmar. Bolje u skoku od Đorđevića je bio Dupovac, Perišić. Perišić do Kneževića. Dve. Sada prekršaj Krmara nad Kneževićem. Rekao sam već, dosta brz, hitar igrač. Ali nismo mnogo toga videli od Kneževića u ovih 40 minuta igre. Otašević. Lima Cruz. Pa Čađenović, sam je Zočević, video je to Čađenović, nosi loptu Zočević ka golu Slobode, lopta do Filipa Knežević, Filip Knežević i 2-1 za borac, 41. minut. Mnogo loše su stajali igrači Slobode, mnogo loše, videlo se to. Zočević je fantastično video utrčavanje Filipa Kneževića, kog sam malo prekritikovao da mora mnogo bolje. I on me je demantovao, uspeo je da postigne gol u 41. minutu i dovede borac u vođstvo od 2-1. Da podsjetim one gledalce koji su se kasnije uključili u ovaj program. Peličić je doveo Slobodu u vođstvo u 11. minutu i u tom trenutku su navijači Slobode pomislili da Sloboda možda i može da dođe do povoljnog rezultata, ali je borac kako tako stisnuo svoje redove i uspeo da izjednači u 32. minutu preko Jovanovića, a u 41. preko Kneževića da dođe do vođstva od 2-1. Peličić je bi sada bio neodlučan, ispred njega je intervenisao Perišić da bi na kraju lopta došla do Đurića. Još jednom duga lopta,
I već sam to više puta rekao da Sloboda apsolutno ne može ovakvom igrom da stvori bilo kakvu priliku, ali to je sudbina i to je surova realnost Slobode u ovom trenutku. Stojanović. Stojanović prema Peličiću. A klizećim startom Dupovac izbacuje loptu u aut. Krmar. Krmar ne uspeva da proigra Đorđevića. Biće to aut za ekipu Slobode. I s ovog mesta, odakle ja komentarišem utakmicu, zaista ne vidim ko izvodi taj aut, ali to je i nebitno. Stojanović gubi tu loptu. Sada prilika za kontranapad. Lazar Jovanović, izuzetno brz igrač, izuzetno brz igrač. Lopta do Kneževića, Knežević na drugoj strani ima Limu, ali imao je dobru ideju. Knežević, bilo je ovo klasično pokazivanje kako se izvodi kontranapad. Lazar Jovanović je proigrao na levoj strani Filipa Kneževića, koji je želeo da uposli najboljeg strelca, borca iz Čačka, Lima Kruza, ali nije uspio u tome. Ostaje rezultat 2-1 za Borac. Perišić bolji u skoku od Benjamina. Još jedno ubacivanje iz auta za gostujuću ekipu. Filipović je dobro zagradio. Lima Kruz. Lazar Jovanović. Sada zove Spasić svoje igrače, govori da izvade loptu sa desne strane, da promene stranu, što je učinio Obradović, ali nije to dobro uradio. Na kraju jedini strelac za Slobodu, Peličić gubi tu loptu, jači od njega u duelu Čeđenović, Knežević i Krmar. I dalje Knežević, lopta do Čeđenovića. Dupovac do Otaševića. I ponovo Dupovac. Na kraju lopta do Bajića. Mirno sada privode ovo poluvreme kraju igrači Borca. Uspeli su da preokrenu rezultat. Vode 2-1. A poslednji minut utakmice u toku i vidjet ćemo koliko će Miloš Vitić pokazati nadoknadu vremena. Sada jedan veoma neoprezan start Perišića, što je video glavni sudija večerašnje utakmice Nenad Đokić i dosudio prekršaj za ekipu Slobode. Nikolić. Bez ideje. Totalno bez ideje igrači Slobode. Uglavnom, rešenja donose veoma brzo i loše. Samo minut nadoknade, lopta dolazi do Perišića na levoj strani, Perišić do Filipovića, Filipović ima priliku da centrira, nije uradio to, želeo je da prevari Glišovića, nije uspeo u tome, a Đurić rukom pronalazi Peličića, Peličić kao da se uplašio Čađenovića, a na kraju napravio i faul nad Perišićem, tako da će polako tu loptu u igru vratiti najverovatnije Dupovac. Na taj način što će vratiti loptu do golmana Bajića. Ne. Ide duga lopta prema Lima Kruzu. Lima Kruz skače. A Glišović dodaje loptu do Lazara Jovanovića. Lazara Jovanović do Čeđenovića. Čeđenović nazad do Bajića. A Bajić koji je želeo da ispuca tu loptu, pronalazi Jovanovića. Jovanović se nije nadao da ta lopta može do njega, tako da ona pripada domaćoj ekipi. U ovom trenutku Nenad Đokić označuje kraj prvog poluvremena. Da sumiramo šta smo videli. Gol u 11. minutu, vođstvo Slobode, Peličić je primio tu loptu negde na 16 metara udaljenosti od gola golmana Bajića, nije čekao ni jednog jedinog trenutka.
Odlično je šutirao i lopte završila u levom uglu gola golmana Bajića i Sloboda je povela 1-0. Borac je konsolidovao svoje redove, nije stvarao prilike, ali su uspeli preko Jovanovića posle lepe akcije. Kada je Perišić centrirao, a Lazar Jovanović sačekao tu loptu na drugoj stativi, postigao gol za izjednačenje 1-1. Da bi Knežević... Da bi na kraju Knežević uspeo da savlada golmana Đurića i donese prednost gostujućoj ekipi. Vidjet ćemo šta će ko od trenera reći svojim igračima, da li će biti nekih izmena. U svakom slučaju, prvo poluvreme završeno, Borac protiv Slobode na gradskom stadionu Užicu vodi 2-1. Još jednom pozdrav sa gradskog stadiona Užicu, gde se igra 16. finala Kupa između Slobode i Borca. Borac vodi rezultatom 2-1. A ono što je u ovom trenutku važno je da je trener Slobode izvršio još jednu izmenu, želeći da pokuša da napadne, da postigne neki gol. Iz igre izašao Benjamin, umesto njega na terenu je igrač sa brojem 79, Đorđe Babić. Da kažem i to da je Đukić izvršio još jednu prinudnu izmenu, a to je bilo u 31. minutu kada Vidić više nije mogao da nastavi igru, ostaje da leži na travi, a umjesto njega je na teren ušao Darko Stanojević. U ekipi Borca izmena nema, očigledno da je Spasić zadovoljan izdanjem svoje ekipe u prvom poluvremenu. Oni su postigli dva gola, doduše bez jedne izgledne prilike. Na drugoj strani i Sloboda je došla do gola bez jedne prilike. Gol je postigao Peličić dobrim udarcem sa nekih 20 metara i Sloboda posle toga nije uspela apsolutno ništa da uradi konkretnije. Ne samo ispred gola ekipe Borca, već i na sredini terena gde su Čačani bili dosta brži, dosta življi i kontrolisali su igru tokom prvih 45 minuta. Vidjet ćemo da li će ova izmena doneti neku promenu, neku bolju igru Slobode. Moram da kažem i to da Sloboda u 8 odigranih kola u prvoj ligi Srbije je uspela postigne samo 4 gola. Primila je 11, vidimo sada akciju Borca, Filipović i dalje kod lopte, ali nije uspio da dođe do prilike da centrira, da šutne Jovanović, centar šut Jovanovića, lopta na levu stranu do Kneževića koji će vratiti do Perišića, kombinacija Perišića i Kneževića, a sada lopta ide verovatno nazad do igrača sa brojem 14, to je Dupovac. Na desnoj strani je sam Otašević, dobija Otašević tu loptu i sada gleda raspored svojih igrača, a ona ide prema Filipoviću. Filipović nazad do Čađenovića. Čađenović se okreće oko svoje ose i vraća loptu na levu stranu do Dupovca, Dupović do Zočevića, pokretačke snage svoje ekipe Zočevića, Knežević, Obradović i dalje Obradović, Lazar Jovanović, strelac prvog gola za ekipu Borca. Za trenutak loš prijem lopte, ali evo Lazara Jovanovića još jedna do lopte. Lepa lopta do Filipović, do Kneževića. Knežević dalje kod lopte, centra šut. Uspeo je Đurić da izboksuje tu loptu, ali ona i dalje u posjedu ekipe Borca. Pogrešio je Perišić, ali pogrešili su igrači Slobode. Zove Spasić svoje igrače da suze prostor, da budu bliže lopti, kako bi ona mogla brže da ide. Otašević. Filipović, Jovanović, i dalje Jovanović, pokušava da se ubaci po desnoj strani Obradović, osujetili su to igrači Slobode, lopta do Otaševića, Otašević do Bajića, a Bajić najverovatnije do Dupovca, ili ne? I Čađenović se nudi, traži tu loptu, i dalje Bajić, duga lopta Bajića, veoma, veoma loše to Bajić uradio, veoma loše, mnogo je se Bajić... dvoumio da li da tu loptu odigra Čeđenoviću, Dupovcu ili Otaševiću, na kraju je bacio u aut.
U ofsajd poziciji je bio Đorđević, nije signalizirao to Slobodan Pavlović, nije imao ni potrebe, a sada duga lopta prema Lazaru Jovanoviću. Lazar Jovanović uspeo da ostavi tu loptu igrane na taj način, što je dodao igrača Slobode. Atanasković, pa Stanojević. Nikolić greši, ali na njegovu sreću lopta i dalje u posjedu njegove ekipe. Duga lopta prema Stojanoviću, i dalje Stojanović, ali kakvo katastrofalan pas Stojanovića. Lopta upućena nikome, odnosno igračima Borca, koji sada mogu da naprave neku ozbiljniju, bolju akciju. Lopta na desnu stranu prema Lazaru Jovanoviću. Lazar Jovanović je očajno primio tu loptu, što je iskoristio Atanasković, i proigrao Peličića. Peličić još jednom, ali da vidimo, centar šut će verovatno biti ih veoma loše. Veoma loš centar šut Peličića iz punog trka. U 16-tercu Borca su bili Đorđević i Nikola Stojanović, ali ta lopta nije mogla nikako da dođe do njih. Sloboda možda u ovih početnih 5 minuta drugog poluvremena malo otvorenija, malo konkretnija, što nije bilo u prvom poluvremenu, ali da li će to biti dovoljno da izjednače rezultat, to ćemo videti u ostatku ove utakmice. Stojanović. Stojanović ide po desnoj strani, ali samo dva igrača Slobode. Greši Stojanović. Zočević. Lako se oslobodio Lima Kruz. Nikolića ide Lima Kruz. I dalje Lima Kruz. Mišović od njega. Lima Kruz. Pokušao je Lima Kruz udarcem iskosa sa leve strane. Bilo je to neprecizno. Tako da ostaje rezultat 2-1. 51. minut. Pored toga što kuburi sa realizacijom, ekipa Slobode ima dosta problema i u građenju igre. Rekao sam već, 13. pozicija Prve lige Srbije. Subotu dolazi Novi Pazar, bivši prvoligaš, superligaš. Biće izuzetno teško. Lazar Jovanović. A ovo se samo može nazvati pokušajem traženja Lima Kruza, koji je najbolji strelac Borca sa dva postignuta gola. Pored njega, golove za Borac su postizali još Lazar Jovanović, Dupovac, Stamenić, Savić i Sajčić. Perišić, duga lopta prema Lima Kruzu, ovoga puta Nikolić bolje od Lima Kruza. I na kraju je došlo do svađe između Nikolića i Lima Kruza. Da vidimo šta će uraditi glavni sudija Nenad Đokić. Zove jednog i drugog igrača da se smire, jer nema potrebe za ovakvim duelima, nema potrebe za ovakvim stvarima, jer u ovih 52 minuta koliko se igra utakmica nije bilo ozbiljnijeg starta, nije bilo žutih kartona, tako da u takvoj atmosferi ova utakmica treba i da završi. Sada su se zbunili na desnoj strani igrači Slobode. Lopta kod Zočevića. Zočević i dalje gleda raspored svojih igrača. Po desnoj strani stoje, ubacuje Obradović. Da li će to videti Čeđenović? Da. Obradović prema Lazaru Jovanoviću. Lazar Jovanović ima priliku da centrira. Nije to uradio. Ali lopta ostaje i dalje u posjedu ekipe Borca, koji će loptu vratiti u igru iz auta. Jovanović. Bolje od njega Atanasković. A sada duga lopta tamo gde nema ni jednog igrača u crno-crvenoj opremi. Knežević. Možda ovo je bio i prekršaj, ali ništa nije svirao Đokić. Đukić je izvršio već dve izmene. Ima pravo na još jednu. Na klupi su ostali Vučković, Janković, Kolevol i Nešović. Offside. Offside pozicija Đorđevića. To je primetio Pavlović. Podigao je zastavicu. A Đokić prekida igru. Još jedna duga lopta, veoma neprecizna, prema Lazaru Jovanoviću.
Beličić, bolji od njega u skoku Obradović, koji ponovo dolazi do lopte. Čeđenović, i dalje Čeđenović, Čeđenović prema Lima Kruzu, Lima Kruz do Jovanovića, Lazar Jovanović, lepa povratna lopta do Filipa Kneževića, Filip Knežević i dalje, Lazar Jovanović, na kraju Đurić dolazi do te lopte, predugo je čekao, ali predugo je čekao. Filip Knežević želeo je da se ušeta u gol, nije uspio u tome, a da je postigao gol, to bi verovatno značio kraj ove utakmice i borac bi mogao već da računa na to da se plasirao u dalje takmičenje Kupa Srbije. Ovako, još uvek ima nade za domaću ekipu. Traži igrači borca rupu u odbrani Slobode, koja polako počinje da se osipa. I ukoliko budu želeli do povoljnijeg rezultata, moraće malo više da se otvore, što će biti prilika za brzonoge Lazara Jovanovića i Filipa Kneževića. Čeđenović. Čeđenović ponovo prema Lazaru Jovanovića, da imamo ko je brži, Lazar Jovanović ili Glišević. Glišović. Stanojević. Prekršaj nad Stanojevićem je napravio Filipović. Nikolić. Desno mu je Krmar. Dolazi Krmar do te lopte. Kombinacija ova dva igrača. Nikolića i Krmara. Glišović. Ponovo Nikolić. Đorđević. I dalje Đorđević. I dalje Đorđević. Sasvim solidan pokušaj Cvetića, koji je šutirao iz prve u 56. minutu, ali je to otišlo iznad gola. Može to da bude mač sa dve oštrice ukoliko se Sloboda otvori, jer izuzetno su brzi igrači i Knežević i Jovanović. A opasan napadač je i Lima Kruz. Prekršaj nad Babićem. Stojanović. Stojanović je prevario Zočevića. A onda odlična lopta prema Đorđeviću, koji je ipak bio u ofsajdu. Dobra ideja, u svakom slučaju. I Sloboda jedino ovako može da dođe do neke prilike. U prvom poluvremenu su uglavnom igrali na duge lopte, što apsolutno nije moglo da donese nikakvu dobru šansu. Igrači borca su se izuzetno dobro postavljali i veoma lako su rešavali sve te situacije kada su duge lopte dolazile na njihovu polovinu. Čeđenović, lopta do Zočevića. I dalje Zočević. Na levoj strani je Perišić, koji je dobar centrašut putuje u prvom poluvremenu kod gola Lazara Jovanovića. I ovoga puta je to uradio. Da vidimo da li je ovo prilika za ekipu borca. Ne. Otašević lepo spušta loptu do Čeđenovića. Na levoj strani je ponovo sam Perišić. Dupovac, pa Otašević. Dva štopera ekipe borca. Lopta do Lazara Jovanovića, koji je izuzetno lepo prima na grudi. Zočević, Zočević, da vidimo da li će šutirati. Da, šutirao je Zočević. Lopta završava pored leve stative. Ali je neko dirao tu loptu, pa će to biti peti udarac iz ugla za ekipu borca na drugoj strani. Sloboda nije izvela ni jedan. Što je dovoljan dokaz ko ima dominaciju večeras u ovoj utakmici. Filip Knežević izvodi udarac iz ugla. Dobar centar šut. Lopta na drugu stativu, do nje dolazi Zočević i vratit će do Čeđenovića.
Dača Đenović ima slobodnog Dupovca, ali se on ipak odlučuje za golmana Bajića. Bajić prema Kneževiću, a onda Balša Peličić. Prekršaj nad Peličićem je napravio Obradović. Odmah lopta se vraća u igru, nema više čekanja. Već je 59. minut, utakmicu u toku. Sloboda mora da pokuša da postigne gol i da dovede ovu utakmicu u egal. Ništa nije od ovog pokušaja. Cvetić. I još jedan prekršaj nad Peličićem. I opet je prekršaj napravio Obradović, a ovaj put je zaslužio i žuti karton. Oprostio mu je prvi put Đokić, ali drugi put ne. Šezdeseti minut, prvi žuti karton u utakmici za igrača sa brojem 4 u ekipi borca, Obradović. Stojanović kod lopte, najverovatnije će on izvesti taj slobodan udarac. Svi visoki igrači Slobode su u protivničkom šestercu, samo da vidimo gde ide ta lopta. U prvom poluvremenu nijedan vazdušni duel igrači Slobode nisu dobili. Da vidimo da li će uspeti u ovom 61. minutu koji je tek počeo. Visoko su izašli igrači borca, na 18 metara od svog gola, ali moraće da se vrate jer ta lopta ide sigurno negde kod penala. Ništa nije od ovog napada. Pokušao je sada Krmar, a videli ste kako je se to završilo. Nikolić je dobro skočio, pa Stojanović, lopta na levu stranu prema Perišiću. Još jedna lopta nazad, ka Bajiću. Bajić dugom loptom pokušava da pronađe Filipovića, uspeje u tome. Ali kraju Filipović gubi tu loptu. Otašević nekontrolisano ka protivničkom šestercu, a ostao i da leži. Krmar izbacuje tu loptu jer je na travi ostao. Jedan igrač borca, u ovom trenutku ne mogu da vidim broj jer leži upravo tako da se broj ne vidi. Da, Otašević. Ustao je Otašević. Đokić nije dozvolio da u teren uđe lekarska ekipa. Tako da je Otašević morao da ustane i da nastavi igru. Mišović, Nikolić. Nikolić pod pritiskom Filipovića šalje dugu loptu gde se nalazi Dupovac i lagano šalje loptu za Čeđenovića. Čeđenović iz prve pokušava pronađe Lazara Jovanovića ispred kog je Atanasković i u sledeći lopta u aut ili u gol aut. Izblokirao to Lazar Jovanović, pa očekujemo da je u igru vrati golman Đurić. Sloboda je u ovih 63 minuta imala samo jedan udarac u okvir gola i to je ušlo u mrežu, dok je borac imao dva udarca u okvir gola i ova puta je loptu ušlo u gol. Da vidimo sada Peličića koji se ukliznuo, ali da uspava da sačuva tu loptu. I dalje Peličić, Atanasković. Atanasković i dalje mora da izvadi loptu od aut linije. Pokušao je to da uradi, ali ima malo loše. Lopta prema Lazaru Jovanovića, ispred kog interveniše Glišović. Očajno je sada Glišović intervenisao i pravu u noge loptu dao igračima borca koji imaju priliku da organizuju još jedan napad. Zočević, iz prve Zočević prema Kruzu, Lima Kruz, gubi loptu Lima Kruz,
Zočević, pa Obradović. Filip Knežević. I dalje Knežević. Sprema se i treća izmena u ekipi Slobode. 64. minut. Iz igre izlazi Cvetić. A u igru ulazi igrač sa brojem 8, Janković. Ništa se neće promeniti u postavi ekipe Slobode i Janković igra sredine terena, tako da Sloboda ostaje u onoj formaciji u kojoj je počela utakmicu. Čeđenović nije došao do te lopte, lopte na drugu stranu prema Peličiću. Ide Peličić, ali ga stižu igrači Borce, na kraju ponovo lopta nikome, da bi je Dupovac panično izbacio u aut. Mogao je da je vrati do svog golmana, nije to učinio, posle sve bilo kasno i najsigurnije je bilo da ta lopta ide u aut. Janković prvi dodir sa loptom. Još jednom Janković. Krmar na drugu stranu, Peličić. Obradović je pored njega. Đorđević. Zočević mu je tu iza leđa. Lopte do Atanaskovića. Atanasković, dobar centar šut Atanaskovića. A sada može doći do neke ozbiljnije kontre. Prekršaj nad Filipovićem i bit će ovo drugi žuti karton koji dobija ovoga puta štoper Slobode Nikolić. U ekipi Borca je opomenut Obradović. Možda i pametan žuti karton. Jer da je Filipović prošao, moglo je da bude mnogo opasno po gol Slobode. Atanasković. Glišović. Dvoumisli dugo Glišović, onda lopta do Peličića. Peličić do Jojankovića. Janković nije stigao da su Slobode lopte na vreme, da bi ona ponovo došla u posjed gostu iz Čačka. Zočević. Sada greši Zočević. Kad toj lopti nisu pošli ni Čeđenović, ni Jovanović, Peličić. Ovo je sigurno prekršaj koji je napravio Čeđenović. Gurnuo je strelca jedinog gola za Slobodu. Tako da će to biti slobodan udarac za domaću ekipu. Atanasković. Atanasković do Đorđevića. Đorđević okružen dvojicom igrača. Borca Čeđenović je tu i izgurao je Čeđenović. Đorđević je u aut. Atanasković. Nema mnogo rešenja. Ponovo lopta do Đorđevića. I teško da ovde može išta da se izrodi. Još jedno ubacivanje iz auta za domaću ekipu. Velika je gužva tu. Velika koncentracija igrača. Stanojević je pokušao da proigra Peličića i evo 68. minut, prvi udarac iz ugla za ekipu Slobode. Kod lopte Peličić. Sasvim solidan centar šut, ali opet su igrači Borce to veoma lako rešili. Krmar na desnu stranu do Jankovića. Janković levom nogom. Da li će Đorđević stići do te lopte? Da. Još jedan centar šut, ali veoma je ovo lak posao za golmana takvog kvaliteta kao što je Bajić. Sloboda, drugo poluvreme. Malo konkretnije, ali nedovoljno dobro da bi malo bolje ugrozila golmana Bajića. Borac čeka svoju priliku. Vodi 2-1, ne žuri nigde i vidjet ćemo kako će se dalje odvijati ovaj meč. Janković do Krmara.
izblokiran Krmarov centar šut. Lopte pogodila u stomak Perišića i ponovo ustaje fizioterapeut i lekar borca iz Čačka, ali glavni sudija večerašnje utakmice Nenad Đokić uopšte ne pogleda na tu stranu i sada Lima Cruz kreće u kontranapad i dalje Lima Cruz pokušava tu da ga stigne. Stanojević nije uspio u tome, lopta na levu stranu, evo sada Kneževića, Knežević ima dobar udarac, Knežević, ali Knežević mnogo čeka i onda ne može ništa od toga da se izrodi. Janković sada pokušava da proigra na desnoj strani jednog svog saigrača, bilo je to prejako, tako da ništa ni od ovog napada slobode. Knežević, Filipović, Zočević, ima priliku za udarac, Zočević pripak proigrava Jovanovića, Jovanović dobar centar šut na drugu stranu prema Lima Cruzu i samo šest udarac iz ugla za ekipu borca. Sprema se i prva izmena u ekipi borca. U igru će Lazar Sajčić, najverovatnije iz igre za izlazi, ako smijem da prognoziram, Filip Knežević, koji upravo izvodi udarac iz ugla. Uglavnom je on sve kornere izvodio. Centar šut, najbolju skoku Nikolić, Čađenović, Janković, ali veoma loše Janković, prema Peličiću, Lima Cruz. Bio je još jednom Filip Knežević i da vidimo. Iz igre izlazi igrač sa brojem 34, Filipović. Minut 71. Umesto njega na teren Sajčić. Izmjena ove ekipi borca, umesto igrača sa brojem 34, Saše Filipovića. Sada je u igri sa brojem 7. E, sada da vidimo da li će Sajčić ući u sredinu, jer je on po, kako bi rekli, prirodna pozicija mu je napadač, ali bit će to previše napadača. Kada su igri i Knežević, i Jovanović, i Lima Cruz, a sada i Sajčić. Vidjet ćemo. Lima Cruz, izuzetno jak igrač. Dobro je prošao Lima Cruz. I dalje Lima Cruz, solo prodor. Uspeo je Đurić da spase svoj gol. Kakav solo prodor, pokazao je sada kakav je igrač Lima Cruz, prošao je kroz odbranu slobode kao kroz sir i na kraju se isprečio golman slobode Đurić, isprečio da borac dođe do još većeg vođstva i ovu utakmicu privede kraju. Sedmi udarac iz ugla za ekipu borca. Dobar centar šut. Jovanović. Još jednom Jovanović. Prvi put desnom, pa onda levom nogom. Lopta odlazi pored desne stative. Bio je ovo 73. minut. Lima Cruz. I dalje Lima Cruz, prekražaj nad njim, pravi Darko Stanojević. Izuzetno blizu je bio Đokić, sve to lepo video. I na kraju se odlučio da dosudi slobodan udarac za ekipu borca. Lopta na levu stranu do Perišića, Perišić do Zočevića, Zočević do Perišića. Sada prekršaj Perišića nad Krmarom. Ostavlja Krmar tu loptu Đuriću, koji je pre samo nekih 20 sekundi odbranio ono što se teško brani. Izašao je sam ispred njega, napadač
borca Lima Cruz i padom u noge sprečio čist pogodak. Glišović daleko na protivničku polovinu, ali ne ka svojim, već ka igračima u plavo-beloj opremi. Bajić. Nikolić je napravio prekršaj, videlo se da je napravio prekršaj. Fauliran je Knežević. Spasić ima pravo na još dve izmene, dok je na drugoj strani Đukić izvršio sve tri. Prva je bila prinudna, kada je kapiten Vidić morao iz igre, a druge dve su izvršene da bi se nešto promenilo u igri, ali od toga apsolutno nema ništa. Borac i dalje kontroliše i loptu i igru. Sada solidan pokušaj Sajčića da proigra Lazara Jovanovića. Lopta do Lima Cruza. Lima Cruz izuzetno jak igrač, teško ga je oboriti. Uspeo je da zadrži tu loptu u svojim nogama, a na kraju kada je želeo da je doda do Zočevića, nije uspeo u tome, tako da će je u igru vratiti Perišić, tako što će je baciti rukom iz auta. Knežević. Knežević i dalje Knežević. Zbunio se malo Knežević. Imao je potez više. A onda na kraju prekršaj za ekipu Slobode. Na desnoj strani. Treba će mnogo, mnogo strpljenja navijačima Slobode kako bi dočekali dobre rezultate, neku pobedu. Jer stanje je takvo kakvo je. Sajčić, Lima Cruz, levo Lima Cruz, prema Perišiću koji je bio ofsajdu. Više kombinuju igrači borca po toj levoj strani. Po desnoj nismo mnogo toga videli. Da li zato što je Perišić dosta agilniji od Obradovića na desnoj, ili zato što se na onoj strani tamo nalazi i Knežević. Lima Cruz, Zočević, i dalje Zočević, desno je potpuno sam Obradović, video je to Čeđenović i proigrao Obradovića. Možda i zbog ovoga. Možda i zbog ovoga ne igraju po desnoj strani. Obradović kod lopte. Namešta se odbrana Slobode. Otvara se Sajčić. I bit će aut za domaću ekipu. 77. minut, sve manje vremena za ekipu Slobode. Borac vodi 2-1. Od 41. minuta, iako je Sloboda povela, Borac je uspio da preokrene rezultat i vodi 2-1. Pored ove utakmice, od 18 sati igra se i utakmica u Beogradu između Crvene zvezde i Dinama iz Vranja. Od 14 sati igrane su dve utakmice. Partizan je dobio ekipu Rtnja rezultatom 3-0, dok je Bežanija poražena na svom terenu od napretka 1-0. Sasvim solidan pokušaj domaće ekipe, kada je Bajić se dobro pratio i bio brži od Đorđevića, pa nije bilo prilike za postizanje gola. Sada kod lopte rezervista Janković, ispred kog interveniše Otašević, i njega i loptu izbacuje van terena Atanasković. Đorđević, veoma slabo u duelu Đorđević. Stanojević. Stojanović na desnu stranu do Krmara. Krmar ima priliku da centrira i učinio je to. Tašević bolju skoku. Sada je pokušao iz prve Babić, koji je u igru ušao u 46. minutu, ali videli ste i sami, da vam ja ništa ne govorim, kako je završio ovaj njegov pokušaj. Bilo je veoma zanimljivo, ali veoma neprecizno i loš.
Knežević bolje skoku od Nikolića. Sajčić, i dalje Sajčić. Sajčić izgubio tu loptu. Pokušaj da se pronađe na drugoj strani. Babić, ali mnogo jači i bolje u tom duelu Obradović. I dalje Obradović. Obradović već ima jedan karton, mora da se pazi. Atanasković, Atanasković i dalje. Babić, Atanasković. Pao i Atanasković, ali samo odmahuje rukom Đokić. Čulo je se tu da je bilo malo nekog kontakta, ali nedovoljno za 11 terac. Lazar Jovanović, pravo u noge do Glišovića. Glišović na drugu stranu do Krmara, Krmar do svog golmana Đurića. Otašević. Zočević. Zočević i dalje Zočević. Sajčić. Sajčić, lepa lopta prema Lima Kruzu. Lima Kruzu padu. Morao je mnogo bolje u 80. minutu. Morao je mnogo u 80. minutu. Lima Kruz, dobro ga je Sajčić proigrao, ali Lima Kruz nije uspeo kvalitetnije da šutira ka golu slobode, tako da rezultat ostaje 2-1. Babić. I dalje Babić. Brz je Babić, ispred njega Obradović. Ali zbunio sada Babić, izgubio tu loptu. Ali je izgubio tu loptu i Lazar Jovanović. Stojanović. Veoma loše Stojanović. Tako da Bajić nije imao problema da dođe do te lopte. Duga lopta Bajića prema Lima Kruzu. Neće doći do nje Nikolić, ali zato hoće Đurić. Krmar. Stojanović. Nikolić. Stanojević. Janković. Janković pod pritiskom, Čeđenović ga napada. Odlučio se za Glišovića, a Glišović za Stojanovića, nad kojim je napravljen prekršaj. Evo Jankovića. Otvara se Babić. Ali sve to prati preiskusni Otašević. Seče taj pas i poklanja loptu igračima Slobode. Kao sada Janković igračima Borca. U ovom trenutku rastrezana igra i na jednoj i na drugoj strani. Ni jedni ni drugi ne mogu da sastave dva pasa. Požuro je Spasić igrače koje je poslao na zagrevanje da se što bolje zagreju. Mislim da je rekao Krstiću da ubrza. Stanojević. Atanasković. Stiže ga Jovanović. A Obradović izbacuje loptu daleko od svog gola. Jovanović i Babić u duelu. Nema prekršaja. Nastavlja se napad Slobode. Stanojević. Glišović. Lima Kruz pokušao je ovoga puta još jednom, ali nije mu dozvolio Nikolić da pobegne. U par navrata videlo se da Sloboda kada malo počne da igra, da može nešto da se desi, ali kada se igra, igra zvana. Kad ja šutnem, svi se nadajte, od toga nema ništa. Knežević. Nije Sajčić došao do te lopte, ali jeste Đurić. Uglavnom je Sloboda pokušavala dugim loptama, što nije donelo apsolutno nikakav rezultat. Ali sada u par navrata su uspeli da sastave par tačnih pasova i bilo je možda malo ozbiljnije. Još jedan žuti karton, ovoga puta će ga dobiti Glišović, jer je napravio prekršaj nad Sajčićem. Sajčićem.
84. minut. Spasić sprema još jednu izmenu. Ako sam dobro video, igrač sa brojem 9, Veljko Bogićević se sprema da uđe u igru. Prima Kruz. Nije uspio da se zagradi. I na kraju aut za domaću ekipu. Tako je. U igru će Veljko Bogićević. Knežević. Vraća se Knežević i vratit će sigurno loptu svom golmanu. Nikolić. Stojanović. Peličić. Peličić. I dalje Peličić. Stanojević. Čeđenović je bio brži tamo od Krmara, a u ovom trenutku najavljena izmena u ekipi Borca. Iz igre izlazi strelac prvog gola za ekipu Borca, Lazar Jovanović. Minut 86. Polako Lazar Jovanović izlazi iz igre, ne žuri nigde, njegova ekipa vodi 2-1. Podsjetiću da je on bio strelac gola u 32. minutu. Da vas podsjetim na tu akciju. Izvanredno je centrirao Perišić. Lazar Jovanović je bio potpuno sam na drugoj stativi, samo je poturio nogu i ubacio loptu u gol za iznenačenje od 1-1. Još jedno ubacivanje iz auta za domaću ekipu. Janković. Još jednom Janković. Centar šut, ali najbolji u skoku. Dupovac. Lima Kruz. Bogićević daleko od lopte, jer je brže od njega bio Atanasković. Pogrešio je sada Glišović, ali greši i Sajčić. Babić. Zamenili su strane Babić i Peličić. Đorđević. Lepo je Đorđević prošao pored Otaševića i dalje Đorđević, ali da je teren duži još jedno 20 metara, možda bi on i prošao dalje. Ili da je bar kao hokej, da može dobiđe oko gola. Verovatno ni sam Đorđević ne zna šta je hteo. Prvo je odlično prošao Otašević, a onda kao da nije imao orijentaciju gde se nalazi. Đurić. Lima Kruz. Bolje od njega u skoku Glišović. Još samo 3 minuta. I nadoknada vremena. Vidjet ćemo koliko će to biti. Obradović kod lopte. Sajčić u zaut liniju. I evo Sajčića. Zočević. Peličić, Đorđević, pas iza leđa za Stojanovića, Stojanović, Zočević ispred njega i dalje Stojanović, ali na kraju je pogrešio Stojanović, velika panika i da vidimo, evo sada prilika za ekipu Slobode, au kakva prilika, mogao je još da ide, lagano je mogao još da ide Đorđević, nikog nije bilo ispred njega, ali apsolutno nikog. Ma neverovatno, 88. minut, zbunili su se igrači Borca, mogli su surovo da budu kažnjeni zbog toga. Đorđević je mogao sam da ide, još, mogao je da bira šta da radi, da li da dribla, da li da šutira. A on se opredelio za ono što je bilo najgore. Ah, mogla je ova utakmica da bude veoma, veoma zanimljiva u zadnjih 2-3 minuta. Sajčić, eto zašto je Sloboda postigla samo 4 gola. Vidimo sada, Babić, Babić. Ali nije se dao prevariti Perišić.
da vidimo sada Lima Kruz i Glišović, vidimo ko je bolji u tom duelu. Lopta na desnu stranu ka Čađenoviću, ali je to bilo veoma, veoma loše. I dalje se nastavlja akcija borca Čađenović. I dalje Čađenović. I na kraju prekršaj koji je napravio Atanasković. Đukić pokazuje da to nije bio prekršaj, ali Đokić kaže da jeste. A važi se Đokićeva. Poslednji minut utakmice u toku. Borac vodi 2-1. Ostaje samo da vidimo koliko će Vitić pokazati da se još igra. Iskoristit će svoje pravo Spasić da izvrši posljednju izmenu, da ukrade još malo vremena. Bogićević vraća loptu do Sajčića, Sajčić do Obradovića, ispred njega je Atanasković. Neće uspeti sigurno da centrira, jer se mnogo dvoumio. Đorđević na desnu stranu prema Babiću. Teško će do te lopte Stojanović, ali je ipak uspeo da iznudi aut za svoju ekipu. Stojanović. Lopta nazad ka Nikoliću. Janković je bio bolji u skoku od Obradovića, ali to nije ništa dobro donelo za Slobodu. Još se nije izvršila treća izmena. Sprema se Krstić da uđe u igru. Vidjet ćemo ko će napolje. Po semaforu je počelo da teče zaustavno vreme. I dalje nismo videli koliko se još igra. Prekrše se ekipu Slobode na samom centru nad Peličićem. Sada će se presele svi u 16-terac borca. Čak ide i golman Đurić. Izvršit će se ova izmena. Možda ovo nije ni pametno što radi sada Spasić. Centar šut, ali pravo u ruke golmana Bajića. Veoma loše to uradio Atanasković. Veoma, veoma loše. U stvari Janković, uprostite. Toliko loše je to uradio Janković da je uzalud Đurić išao pred protivnički gol. Bogićević i Atanasković. Atanasković mnogo bolje u tom duelu. Lima Kruz, Zočević, nevidljiv, ali veoma koristan igrač za ekipu borca. Stojanović. Dalje Stojanović, lopta na desnu stranu do Krmara. Krmar će uputiti prema Jankoviću, od toga nema ništa, ali greši sada na levoj strani Perišić. Evo Krmara, Krmar do Stanojevića. Nema ništa od toga, nema prekršaja. Lima Kruz skače, Nikolić je bio bolji u tom duelu. Atanasković, Peličić na levoj strani. Centar šut Peličića. Ali kako loš prijem Babića. To koristi Zočević. Opet Babić. Još jednom Babić. Ništa. I evo te najavljene izmene. Iz igre izlazi Lima Kruz. Polako publika napušta stadion u Užicu. Što znači da misle da ovde više ne može ništa da se desi, da Sloboda svoje učešće u kupu završava večeras. Dakle, umesto Lima Kruza u igri je Krstić. I svakog trenutka možemo očekivati da sudija Đokić označi kraj utakmice. Perišić, Knežević. Knežević je bio pod pritiskom Krmara, ali je sve zakuvao Perišić. Da vidimo da li Sloboda može nešto više u posljednjim sekundama utakmice. Stojanović se zapetljao, sve to raščišćava Perišić, a u ovom trenutku Nenad Đokić svira kraj utakmice u kojoj je borac savladao domaću ekipu rezultatom 2-1.
i otišao u osminu finala Kupa Srbije. Za sam kraj, mala retrospektiva, Sloboda je povela u 11. minutu lepim golom Peličića, da bi Borac napravio preokret. Prvo u 32. minutu, Lazar Jovanović, bivši igrač Slobode, donosi izjednačenje 1-1, a Knežević u 41. minutu, posle lepe akcije sa Zočevićem, izlazi sam ispred gola golmana Đurića i rutinski ga matira za konačan rezultat 2-1. Vidjet ćemo da li će Sloboda uspeti da se povrati od ovog poraza, jer već u subotu dočekuje na svom terenu ekipu Novog Pazara. Bilo bi to sve za večeras. Veliki pozdrav sa gradskog stadiona u Užicu i prijatno večer. We'll be right back.